Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Danas je subota, 18. februar. Od ponedeljka 20. februara zatvara se put Stari Banovci-Nova Pazova zbog potpune rekonstrukcije kolovoza. Radit će se deonica od ulice Milenka Pevca u Starim Banovcima do kružnog toka, petlja za izlazak na autoput. Ukoliko vremenske prilike dozvole, predviđeno je da radovi traju 30 dana. I ovo je deo kapitalnog projekta rekonstrukcije putne mreže na pravcu Stari Banovci, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci u vrednosti blizu milijardu dinara. Uređenje putne infrastrukture u opštini Stara Pazova prioritet je u ovoj godini, a koliko je lokalna samouprava ozbiljno shvatila projekat, dokazuje činjenica da je u njega uloženo 980 miliona dinara, što predstavlja najveću investiciju u istoriji opštine Stara Pazova. Rehabilitacijom navedenih deonica u Staropazovačkoj opštini unapređuje se postojeća putna mreža koja povezuje autoput, lokalne i regionalne centre i podiže nivo opšte bezbednosti drumskog saobraćaja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Minhenu sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josepom Boreljom i tom prilikom mu je snažno zamereno što Beograd nije uveo sankcije Rusiji. Otvoren razgovor sa Josepom Boreljom i priprema za nastavak dijaloga između Beograda i Prištine. Srbiji je snažno zamereno neuvođenje sankcija Ruskoj federaciji. Razgovori se uskoro nastavljaju, naveo je predsednik Srbije na Instagram profilu Budućnost Srbije AV nakon susreta održanog drugog dana Minhenske konferencije o bezbednosti. Tri osobe, uključujući i dete, izvučene su živi iz ruševina zgrade Antakija na jugu Turske, 296 sati nakon razornog zemljotresa, prenela je danas Anadolija. Televizijski snimci prikazali su tri osobe koje medicinski timovi prebacuju u bolnicu, navodi Reuters. Više od 45.000 ljudi je poginulo u zemljotresu koji je 6. februara pogodio Tursku i Siriju, a očekuje se da će se broj žrtava povećavati jer se mnogi i dalje vode kao nestali. Elektroprivreda Srbije je, uprkos lanjskoj ekonomskoj i energetskoj krizi i problemima u proizvodnji i snabdevanju ugljem, kao i nezapamćenoj suši, stabilizovala proizvodnju i obezbedila dovoljno električne energije. Izjavio je danas finansijski direktor Milan Laković i istakao da je EPS u prvih 16 dana februara ostvario profit od izvoza struje u vrednosti oko 13 miliona evra. Naglasio je da je za građane najvažnije to što je struja u Srbiji najjeftinija u Evropi. Zbog velikog interesovanja poljoprivrednih proizvođača za izdavanje elektronskog ID broja, Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica vršiće izdavanje ID broja poljoprivrednim proizvođačima u zgradi opštine Stara Pazova i u utorak 21. februara od 9 do 13 časova, kao i prethodne dve nedelje u sali za venčanje. Ministarstvo poljoprivrede pokreće platformu e-Agrar u cilju modernizacije i ubrzanog upisa i promene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava. Prvi korak do e-Agrara je elektronska identifikacija, to jest izdavanje ID broja, što se sada radi, a e-platforma je u pripremi. Golubinačke mačkare, tradicionalna manifestacija uoči uskršnjeg posta, održavaju se ovog vikenda. Centralni događaj je karneval, planiran za nedelju sa početkom u 14 časova. Karnevalska povorka će se formirati ispred katoličke crkve, odakle će prošetati kroz centar sela, a ispred dvorca Šlos će se održati muzičko-zabavni program i predstavljanje svih učesnika. Pored domaćina očekuju se brojni gosti iz zemlje i inostranstva. Organizator mačkara je Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav uz podršku mesne zajednice Golubinci, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova.
Prikupljanje pomoći ugroženima u Turskoj i Siriji organizuje se širom Srbije i Udruženje žena Mimoza iz Novih Banovaca počelo je sa humanitarnom akcijom u petak. Prostorije Doma kulture u Novim Banovcima će biti otvorene i u dane vikenda od 15 do 19 časova za ovu namenu. Najpotrebniji su ćebad, vreće za spavanje, šatori, plinske grejalice, plinske boce, zimske jakne i džemperi, agregati, ručne lampe, konzervirana hrana, hrana za bebe, pelene, sredstva za higijenu. Apel je da to budu nove stvari, a da odeća bude čista i upakovana u kese. Rezerve krvi su smanjene, sve negativne krvne grupe su na minimumu, a minimalne su i rezerve nulte pozitivne krvne grupe. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i volonteri Crvenog krsta Stara Pazova u nedelju 19. februara sprovode redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Golubincima, u osnovnoj školi od 8 do 10.30 i u Vojki u prostorijama mesne zajednice od 11.30 do 14 časova. Sledi jedna lepa vest. U železničkoj stanici Prokop danas je uručena nagrada Veljku Đokiću. 1.500.000 putniku brzog voza Soko koji saobraća na relaciji Beograd-Novi Sad. Đokić je student druge godine Fakulteta organizacionih nauka i kaže da često putuje, te mu je voz Soko olakšao put od fakulteta do kuće. Odbojkaški klub Omladinac iz Novih Banovaca u nedelju 19. februara ugostiće AS Batajnicu u hali Jedinstvo od 18 časova. Odbojkaši Jedinstva odigraće utakmicu 17. kola u ligu protiv ekipe Spartak Lig od 19 časova. U nedelju će tokom dana biti uglavnom oblačno sa jugozapadnim vetrom. U toku večeri očekuje se prolazna slaba kiša. Temperatura će se kretati od 8 do 17 stepeni. Početkom radne nedelje biće slično vreme kao za vikend, samo sa malo više sunčanih intervala. I to je poslednja vest u ovom izdanju Vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji. Doviđenja.